Njima od suštine smeta Republika Srpska. Ne smeta njima Milorad Dodik. Njima Milorad Dodik i Željka smetaju samo onda kada počnu da se bore za Republiku Srpsku koju mi mislimo da treba, a ne onu koju on hoće. A onu koju on hoće počeo da gradi i razgrađuje pedijaždavom. Dok god postojim i bavim se politikom, ne dozvolite da u zakonom se reguliše imovina na nivou Bosne i Hercegovine. Ako to uradimo, mi smo osnovu svog postojanja eliminisali. Ali ja nisam taj koji će reći stranci pa moramo, ja nikad to nisam rekao. Očigledno da je svijet sada nešto mijenja. U tom pogledu, sad on ne mogu da se obračunaju s Putinom. Putin je jedan veliki predsjednik jedne velike države, jednog velikog naroda, koji je izabran, demokratski izabran, čija politika je očuvanje Rusije. Šta je tu problem? Šta, zato što mi nećemo da podržimo britanske zahtjeve, da se mi pridružimo sankcijama koje on misle. Ovo više nije pitanje rata, ali se on dešava. Ovdje je pitanje šta poslije rata. Šta poslije kad stane rat u Ukrajini, kakav će se konfiguracija svijeta dešavati i gdje ćemo onda biti? Ovo sankcije koje su uvedene na zahtjev PDP-a, njihovih ljudi, Mladena Ivanića, Crnatka, Borenovića, Elene Trivića, su obaveštajni eksponenti njihove politike na ovom prostoru. To je pokušaj uvođenja sankcija, pokušaj eliminacije u političkom smislu, kao narod će srpski sada shvatiti to što oni govore. Da ne bi bilo nikakvih dilema, neka Britanci objave moji Željkinu imovinu. Ali neko objavi imovini drugih poslanika, javnih radnika iz Republike Srpske, bivših i sadašnjih, pa da vidim. Ovo će dovesti do još većih problema u Bosni i Hercegovini. Iracionalno je sve, kao što je iracionalna i Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina ne postoji, ona fingira da postoji. I zato je ovi izgubili su živce, svi ovi stranci koji pokušavaju, jer se im raspada sistem koji su oni nekako lijepili, održavali. Ali kako oni poduzmeju mjere, ja mislim da će se Bosna i Hercegovina raspasti i da od nje nema ništa.